Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić razgovarala je u Trebinju sa premijerkom Republike Srpske Željkom Cvijanović, nakon čega je održana i zajednička sjednica dvije vlade. Premijerke Srpske i Srbije kao i ministri obje vlade razgovarali su o zajedničkim započetim i budućim projektima, regionalnoj saradnji i situaciji u regionu, ali i unapređenju sveukupnih bilateralnih odnosa dvije zemlje. Predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović istakla je na konferenciji za novinare nakon 9. zajedničke sjednice dvije vlade da se saradnja Srpske i Srbije nastavlja kroz realizaciju konkretnih projekata. Istakla je da je usvojeno 16 važnih zaključaka. Premijerka Srpske navela je da će Srbija i Srpska prvi put raditi na zajedničkom projektu u oblasti energetike i dodala da su u pitanju projekti hidroelektrane Foča i Pauci. Ukupne snage 90 megavata otprilike, a vrijednost investicije je 200 miliona eura, što znači da će to biti prvi put da zajedno, dakle, naše i Republika Srpska i Republika Srbija, naše elektroprivrede realizuju jedan tako važan projekat i ja se nadam da će to biti samo način da se otvore vrata za svu buduću saradnju u oblasti energetike gdje raspolažemo ogromnim resursima, ogromnim potencijalima i želimo naravno da to sve stavimo u funkciju razvoja i Srbije i Republike Srpske, ali naravno naših društva u cjelini i svih naših građana. Prema tome, evo, izuzetno sam zadovoljna i možemo najaviti da će neke konkretne aktivnosti početi vrlo brzo, već možemo reći u mjesecu septembru, a tokom 2019. godine predviđena intenzivna aktivnost na pripremi za kompletnu realizaciju, dakle, tih projekata. Srbija i Republika Srpska imaju velike zajedničke aktivnosti. Nikada nije postojala veća saradnja u skoro svim oblastima između Srpske i Srbije. Od 2014. godine Srbija je plasirala preko 21 milion evra u projekte na području Srpske, poručila je predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić. Ti projekti su projekti koje su kandidovale lokalne zajednice, kao što je, na primjer, izgradnja vodovodnog sistema u selu Banjci u opštini Bileća, ali i ovde u Trebinju za revitalizaciju starog grada u Trebinju, koji ćemo mi danas, nadam se, stići da posetimo. Za infrastrukturne projekte, to je svakako jedan od velikih projekata i most Bratoljub, ali izgradnja magistralnog puta M20, Gacko-Foča, to je deonica Tjentište-Brod na Drini, odnosno izgradnja putne komunikacije M20 Tjentište spoj na M18 Brod na Drini, Šćepan Polje. Imamo mnoge druge infrastrukturne projekte i imamo takođe neke projekte koje ja nazivam nekako projekte od posebne važnosti, kao što su, na primer, Fond solidarnosti za lečenje dece, Dom kulture u Nevesinju i tako dalje, obdanište Srbija. Nakon zajedničke sjednice dvije vlade potpisano je više memoranduma i sporazum između dvije vlade. Memorandum o saradnji vlada Srpske i Srbije u oblasti energetike potpisali su ministar Petar Đokić i Aleksandar Antić. Ministarka za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srpske Srebrenka Golić i ministarka građevinarstva, saobraćajne infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović potpisale su memorandume o međusobnom priznavanju velikih licenci te o razmjeni iskustava u oblasti izdavanja elektronskih dozvola. Sporazum o saradnji u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija potpisali su ministri unutrašnjih poslova Srpske Dragan Lukač i Srbije Nebojša Stefanović. Gradonačelnik Trebinja Luka Petrović sastao se također u ovom gradu sa premijerkom Srbije Anom Brnabić, koju je upoznao potencijalima grada. Petrović je naglasio da je velika čast to što je prvi put u istoriji grada u Trebinje doputovala cijela vlada Srbije na čelu sa premijerkom. Cvijanovićeva i Brnabićeva su u naselju Gorica otvorile vrtić Srbija.